ponovo smo uživo u studiju 8 smo danas, poštovani gledoci, i 888. izdanje emisije Žikina Šarenica. Pričamo o jednom kultnom festivalu koji se održava u Negotinu. Jesam li ja u pravu? Pa nam malo pričajte o tom festivalu, koliko dugo traje i koliku pažnju privlači. Dobar dan, Žiko, vama i vašim gledocima. Ja ću vas pozdraviti na maternjem vlaškom jeziku Bunazoa. Bunazoa. To je dobar dan. Dobar dan. A kako se kaže srećan Vaskrs? Hristos Anvijat. Lepo, sve smo saznali. Udruženje Gergina iz Negotina organizuje i ove godine, 21. i 22. aprila u 7 sati u Domu kulture, 6. festival vlaške muzike Gergina 2014. Festival će trajati dve večeri. Prvo večer je takmičarsko, kada će se takmičiti mladi vokalni solisti i instrumentalisti. Njih će ocenjivati stručni žiri na čijem čelu maestro Ljubiša Pavković. U okviru prve večeri biće promocija slika poznatog slikara Dragoljuba Stajkovića. Drugo večer je revijalno, kada će nastupiti najpoznatija imena vlaške muzike, vokalni solisti i instrumentalisti. Njih će pratiti orkestar Srđana Demirovića. To je divno. Mi imamo sada ovdje u studiju na Šarenici neke od učesnika i pevačku grupu i folklor, pa molim jedan veliki aplauz i da napravimo jednu lepu pozivnicu za ovaj festival. Izvolite. Thank you.
Bravo. Dakle, šesti festival vlaške muzike Gergijina 2014. Negotin, Dom kulture, 21. i 22. april od 19 sati. A sad...